Koalicija predvođena Saudijskom Arabijom objavila je 31. oktobra da je njen ratni avion izveo 57 vazdušnih napada na Hute u centralnoj jemenskoj provinciji Maribu poslednja 72 sata. U saopštenju koje prenosi Saudijska novinska agencija, koalicija je navela da su avioni gađali borce i vozila Huta u okrugu Džuba u južnom delu Mariba, kao i oblasti Kasara u zapadnom delu pokrajine. U vazdušnim napadima uništena su 24 vojna vozila i ubijeno više od 218 terorističkih elemenata, navodi se u saopštenju. Huti i njihovi saveznici trenutno napreduju ka gradu Maribu i obližnjim naftnim poljima koja drže snage koje podržava Saudijska Arabija. Koalicija predvođena Saudijskom Arabijom verovatno preuveličava gubitke Huta kako bi podigla moral svojih snaga u Jemenu. Uprkos intenzivnim vazdušnim napadima koalicije, grupa nastavlja da napreduje ka Maribu. U posljednjih nekoliko nedelja Huti su značajno napredovali u provinciji. Pre samo nekoliko dana grupa je uspješno završila drugu fazu operacije Proleće pobede, nakon što je zauzela okruge Džuba i planinu Murat. Borci grupe zauzeli su i grad Džarašah, koji se nalazi oko 35 km južno od grada Mariba.